Usled trenutne epidemiološke situacije i velikog interesovanja korisnika, rok za podnošenje zahteva u skladu sa prvim javnim pozivom za podnošenje zahteva za odobravanje projekata za IPA podsticaje za ruralni turizam, poljoprivredni gazdinstava i razvoj poslovanja produžen je do 30. oktobra tekuće godine. Vlada Srbije donela je odluku o otkupu tržišnih viškova gotovih junadi kao vid podrške poljoprivrednim proizvođačima, objavljeno u službenom glasniku. Za ove namene bit će izdvojeno 236 miliona dinara. Odgajivači junadi imaju ozbiljne probleme u izvozu, a cena je najniža junadi u posljednjih 5 godina. Uzrok zastoja u prodaju utovljene junadi više od 6.000 gazdinstava u Srbiji je činjenica da nema izvoza u Kinu i Tursku, uprkos obećanjima vlasti. Radi pune primjene epidemioloških mera u cilju zaštite stanovništva od zarazne bolesti COVID-19 u Kraljevoj je otvorena telefonska linija na kojoj se mogu prijaviti svi slučajevi nepoštovanja ovih mera. Broj telefona je 331-451, koji je jedno i broj odeljenja komunalne milicije saopštili su iz Gradske uprave grada Kraljeva. Zlatibor je u prvih 8 mjeseci ove godine sa više od 491.000 noćenja najposećenija planina u Srbiji. Podaci su Republičkog zavoda za statistiku koji je objavljen na sajtu turističke organizacije Zlatibor uprkos zdravstveno nepovoljnoj situaciji u zemlji i svetu i zabeležio veoma visoku posećenost. U četvrtak 17. septembra u 19 časova agencija Smart IPAR održat će online obuku o IPAR programu, mogućnostima finansiranja investicija i unapređenja biznisa u oblasti poljoprivrede i prerade poljoprivrednih proizvoda sa osvrtom na ulaganja u ruralni turizam. Na teritoriji opštine Novi Bečej od prošle nedelje u toku je skidanje useva sa uzurpiranog državnog poljoprivrednog zemljišta, a po rečima pomoćnika predsjednika opštine zaduženog za poljoprivredu i vanredne situacije Milana Stojšina, u pitanju je nekoliko desetina hiljada hektara nezakonito zasejanih površina. Na inicijativu Saveza vinara i vinogradara Srbije u narednih mjesec i po dana vino i grožđe iz uvoza inspekcije će pojačano kontrolisati i objaviti dodatne analize kako bi se utvrdio kvalitet onoga što stiže na naše tržište, saznaje Politika. Evropska agencija za bezbednost hrane EFSA započela je veliku kampanju podizanja svesti i pomoći za zaustavljanju širenja afričke svinjske kuge u jugoistočnoj Evropi. Na listi su osim Albanije, Grčke, Severne Makedonije, Slovenije, Crne Gore i Hrvatska, ali i Bosna i Hercegovina, pa i Srbija. Za razliku od žitarica koje su ove godine dale odlične prinose, rod voća je prema sadašnjim procenama podbacio u odnosu na prošlogodišnji. U Privrednoj komori Srbije očekuju da će ovogodišnji rod iznositi između 1,2 i 1,3 miliona tona, dok je prošlogodišnji iznosio 1,6 miliona tona. Podbacile su jabuke, šljive kao i grožđe, najvažnije vrste koje sada stižu na branje. Treći po redu međunarodni festival rakije, Rakije rakijaši, koji okuplja više od 500 posetilaca, proizvođača i ljubitelja žestine, ove godine biće organizovan u subotu 24. oktobra u Poljoprivrednoj školi Josip Pančić u Pančevu. Odbor festivala poziva sve dosadašnje i buduće učesnike da najkasnije do 1. oktobra pošalju uzorke rakije na ocjenjivanje kvaliteta. U okviru komisije za ocjenjivanje biće profesor Ninoslav Nikićević i dr. Ivan Urošević kao i drugi. Treći po veličini trgovinski lanac u Rusiji, tamo poznat kao Svetofor, u Evropi pod nazivom Mere, mogao bi, kako navode mediji, posljednjih dana uskoro da dođe na tržište Srbije. Njihova poslovna politika je rad direktno sa proizvođačima, stroga kontrola, kvaliteta i niska marža. Prema prvim najavama, ruski lanac u Evropi, poznat kao Mere, planira otvaranje 100 prodavnica u Srbiji. Najavljeno je da će cene proizvoda na njihovim policama biti niže za 20% u odnosu na ostale.